Kapaciteti crnogorskog zdravstvenog sistema u borbi sa koronavirusom su unaprijeđeni. Ipak, ističe ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović, ne treba da ispitujemo koje su nam granice. Broj obezbijeđenih COVID bolničkih postelja i rezervoari kiseonika su značajno unaprijeđeni kao i ljudski resursi, što je jasno. Da bismo izbjegli ljudski resursi, dakle imamo određeni broj novih ljekara koji su primljeni na specijalizacije i u radni odnos u kliničkom centru Crne Gore za ovih 6 mjeseci. Da bismo izbjegli pune bolnice, još jednom molim građane da se vakcinišu. Masovna vakcinacija kao i poštovanje mjera jedini su pravi put ka rešenju postojećeg problema i COVID pandemije. Odgovarajući na pitanja poslanika DPS-a Halila Dukovića, ministarka zdravlja je saopštila i da se očekuje slanje uzoraka za identifikaciju delta soja u Crnoj Gori. U toku pripreme za slanje uzorka na sekvenciranje u saradnji sa ICDC-om i Robert Koch institutom, mi smo se unazad mjesec dana prijavili za slanje uzoraka na ispitivanje u saradnji sa ICDC-om i očekujemo njihov poziv, dakle oni diktiraju trenutak kada ćemo poslati uzorke koji su spremni. Međutim, nije od presudnog značaja da radimo identifikaciju delta soja u svakom pojedinačnom slučaju. Sumnju možemo da postavimo skokom broja inficiranih na osnovu brzog udvostručavanja novo otkrivenih slučajeva. A pored poštovanja mjera, put do zaustavljanja broja zaraženih u Crnoj Gori vodi prije svega preko vakcinacije, koja u Crnoj Gori dalje nije na zadovoljavajućem nivou, pogotovo kod mladih koji ostvaruju veliki broj kontakata. Tek svaka 10. mlada osoba, znači uzrasta od 18 do 29 godina, ušla u proces vakcinacije. Znači na jednu vakcinisanu mladu osobu uzrasta od 18 do 29 godina dolazi 9 osoba koje još uvijek nisu ušle u proces. Koliko je to zabrinjavajuće? To svakako jeste zabrinjavajuće. U međuvremenu Evropa dostiže zavidne brojke, pa je tako u zemljama Evropske unije dostignut cilj od 70% vakcinisanih odraslih građana. Naš cilj je bio zaštititi 70% odraslih u Evropskoj uniji sa najmanje jednom dozom. Danas smo postigli taj cilj, a 57% odraslih potpuno je vakcinisano. Ovo jeste uspjeh, ali treba nastaviti sa naporima i vakcinisati što je moguće više ljudi. Von der Leyen ističe da je Unija poslije sporog starta vakcinacije uslovljenog uglavnom problemima u isporuci vakcina prestigla prosjek vakcinisanih u najvećem dijelu svijeta.